Budžet Federacije Bosne i Hercegovine u iznosu od 6,7 milijardi konvertibilnih maraka jednoglasno je usvojen u oba doma federalnog parlamenta. Najveći akcenat stavljen je na povećanje svih penzija i za ove namjene izdvojena su sredstva u iznosu od 665 miliona konvertibilnih maraka. Sredstva su obezbijeđene, znači u budžetu je planirano povećanje penzija u ovoj godini za 15%. Ovo će ići sa 11%, a u aprilu mjesecu će doći do poravnanja tog iznosa u skladu sa rastom BDP-a i rastom troškova života, odnosno inflacijom. Sa ovim 11,1% penzije minimalne idu u visinu 500 maraka, negdje 496 maraka, vidjet ćemo od samog proračuna kakva će biti procenta, ali uglavnom idu u visinu 500 maraka. Povećanje od 11,1% penzioneri bi mogli očekivati sa redovnom isplatom januarskih penzija, jer se radi o usklađivanju koje se u skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju vrši godišnje. Halilović ističe da je odluka o akontativnom usklađivanju donesena kako penzioneri ne bi čekali zvanične podatke o rastu BDP-a i indeksa potrošačkih cijena u prethodnoj godini. Razliku namiriti kad dođu ovi statistički podaci u skladu sa članom 79 zakona o PIU i ta razlika će biti 5. januara isplaćena na osnovicu januarske penzije od 1. januara pa zaključno sa aprilom, jer aprilska će biti uvećana svakako, onda će biti januar, februar i mart razlika, ali nama je važno da imamo osnovicu uvećanu za 11,1%. Da rast penzija treba da prati rast plata, mišljenja su iz Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona, jer kako kažu, penzioneri nisu zaslužili da budu na margini društva. To su ljudi koji su odradili životni vijek svoj, ulagali u taj penzijni fond i na kraju ne mogu ni preživljavati od toga, a znamo da svi, većina njih dođe u situaciju kad trebaju novce za lijekove. A da li penzioneri mogu živjeti od penzije ili samo preživljavaju i jesu li zadovoljni ovim povećanjem, pitali smo upravo njih. Pa ne može se biti zadovoljno kad to nije baš kako treba, to je samo vrlo malo na ove cijene. Poznaš šta je, džabi ne zaviruju zube, koliko god bude fala im, ali nije to ništa, to je sadaka. Ja sam sama, ja imam relativno finu penziju, ali vjerujte, ja ne znam kako se uklapaju gdje dvoje više. Nikad nije dovoljno, koliko god da bude povećanje s obzirom na iznose penzija u Bosni i Hercegovini, mislim da tim ljudima koji su čitav život radili treba itekako više dati u ovim danima, ali nažalost svjesni smo svi ograničenja i budžeta i onoga čime Bosna raspolaže. Dobro došlo, a da li je dovoljno, to je zavisno od penzija. Onim minimalnim je sigurno nije dovoljno i trebalo bi neki drugu praviti. Da vam kažem, moj muž je penzionir, ja na birovu, onda možete zamisliti koliko će nam značiti, nikoliko. On je povećao, ali nije to dovoljno da se preživljavaju. Penzionerima su u prošloj godini penzije povećane 3 puta, i to redovnim usklađivanjem u aprilu za 7,3%, zatim vanrednim od 4,30% u junu, dok su u novembru najniže penzije povećane za 5%. U ovoj godini prve uvećane penzije penzioneri će dobiti već 5. februara, dok će novo povećanje od oko 5% uslijediti u aprilu ove godine.